Poštovani mediji, zahvaljujemo se prije svega što ste ovdje. Želim da vam saopštim da je tokom protesta ispred OHR-a održanih prije nekoliko dana formirana građanska inicijativa za Bosnu i Hercegovinu koja nije prestala sa radom, naravno, i na borbi za Bosnu i Hercegovinu, niti je prestala i odustala od inicijative prema OHR-u i prema ostalim institucijama da se zaustavi na silu nametanje zakona, to jest izbornog zakona od strane visokog predstavnika. Tim povodom želimo poslati jasnu poruku prije svega, jasnu poruku Republici Hrvatskoj, ali i ostalim državama Evrope. Posebno naglašavamo da ovo otvoreno pismo koje ćemo pročitati je otvoreno pismo hrvatskoj javnosti, pa vas molim da hrvatskoj javnosti prije svega prenesete ovo pismo. Razlog zbog kojeg se nalazimo danas upravo na ovom mjestu jeste dokaz tome da znamo odakle vjetar puše i to ćemo upravo ovim pismom i objasniti. Poštovani građani, ovih dana doživljavamo kulminaciju nevjerovatnog medijskog spina o ugroženosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. To ide čak do te mjere da primjer Plenković izjavljuje da OHR mora obezbijeti bar minimum prava za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Iz takve izjave se da zaključiti da Hrvati u Bosni i Hercegovini nemaju ni osnovna ljudska i nacionalna prava. Svako ko je bar jedan put u životu boravio u Bosni i Hercegovini zna da je to jedna podla laž i da se iza toga kriju namjere koje nimalo ne doprinose dobrokomšijskim odnosima Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Na sceni je, nažalost, nikada do kraja poraženi i sada revitalizirani plan o podjeli Bosne i Hercegovine između Srbije i Hrvatske, a očekuje se da Bošnjaci poslušno saviju glavu i pristanu na takve planove. Glavni operativac uništenja BiH kao države je Milorad Dodik sa svojom ultranacionalističkom, secesionističkom i profašističkom politikom. Iako je ovaj dokazani zastupnik ruskih interesa na Balkanu izolovan od skoro svih evropskih političara, on i njegova politika za predsjednika Republike Hrvatske uopšte nisu problem. Naprotiv, problem su bosanski političari i građani koji žele sačuvati državu Bosnu i Hercegovinu jednakopravnu za sve njene građane. Dodik svoje namjere uopšte ne sakriva. On javno negira državu Bosnu i Hercegovinu, zastupa secesiju manjeg BH entiteta koji je nastao na genocidu i protjerivanju nesrpskog stanovništva. Drugi, najvažniji operativac u uništenju države Bosne i Hercegovine je Dragan Čović, lider HNS-a. Već nekoliko godina Čović ne krije izuzetnu bliskost sa Dodikom. Dodik je to javno demonstrirao kada ga je na preskonferenciji čak i zvao telefonom. Čović također izvijestio ga je detaljno o rezultatima pregovora u Neumu. Na opšte izgražavanje svih, Čović odlazi u Narodnu skupštinu Republike Srpske i tamo poručuje da Srbi čuvaju Republiku Srpsku jer je napravljena na zločinu. Par dana poslije u parlamentu Bosne i Hercegovine sa zastupnicima HDZ-a podržava negatore genocida. Nikada javno nije progovorio o zaštiti prava Hrvata u manjem BH entitetu, niti se ikada javno zalagao za povratak protjeranih Hrvata u svoje domove na ovom prostoru. On je tu podjelu izgleda davno prihvatio. Već 8 godina ovaj lider obespravljenog naroda drži u blokadi Federaciju Bosne i Hercegovine, navodnog obespravljenog naroda. Ne dozvoljava implementaciju izbornih rezultata. Vrhunac licemjera je to što je oporezivanje rada kladionica podvedeno pod nacionalni interes Hrvata. Preko Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine blokirao je i uputio brojne zakone od značaja za sve stanovnike Federacije BiH. Ova rigidna politika zagovara dvije škole pod jednim krovom i razdvaja djecu po nacionalnostima, jer oni se predstavljaju kao navodni nositelji evropskih vrijednosti. To je tačno, samo što su to evropske vrijednosti koje su poražene 1945. godine. U interesu mira i blagostanja za sve, javnost im to mora kazati i jasno dati do znanja prije već nego bude kasno. Od svega ovoga teže i tragičnije što ove snage stalno pravi razdor između Bošnjaka i Hrvata, širi mržnju i netrpeljivost kako nacionalnu tako i vjersku. Nažalost, u tome zadnje vrijeme imaju punu podršku ne svih, ali ipak vodećih političara iz vrha vlasti Republike Hrvatske. Ti političari iz Republike Hrvatske
zajedno sa srpskim političarima, govore čak i o ukidanju Dejtonskog sporazuma koji je od Bosne i Hercegovine napravio totalno nefunkcionalnu državu. Ali ne predviđaju da se tada po automatizmu vraćamo na Republiku Bosnu i Hercegovinu kakva je međunarodno priznata 1992. godine. Zbog svega navedenog, a naravno znamo da toga ima i više, pozivamo svu javnost u Republici Hrvatskoj i Hrvate u Bosni i Hercegovini da ne nasjedaju na beskrupuloznu propagandu o ugroženosti Hrvata u Bosni i Hercegovini, koje je još samo eto što ne ubijaju. Svi znamo da je to laž i znamo, ne smijemo čutati dok nacionalističke snage divljaju. Pozivamo sve javne radnike u Hrvatskoj, posebno glumce, pjevače, sportiste, posebno one koji su jako česti gosti u Bosni i Hercegovini, da ukažu na put saradnje, a ne na put konflikta. Opsesija nekih ranijih hrvatskih političara u ispunjavanju mehkog trbuha Hrvatske je fikcija koja je potpuno neostvariva. Samo cijela Bosna i Hercegovina je garancija i za Hrvatsku da neće biti ponovo izložena ratu. Cijela Bosna i Hercegovina pripada svim njenim građanima, Hrvatima, Bošnjacima, Srbima i ostalima. To je svim njenim građanima, ponavlja. Onaj ko ne zna i ne želi poštovati i uvažavati zajedno sa drugima, često ostane bez ičega. Svi su kroz historiju shvatili da se Bosna ne može podijeliti i da je takvu treba prihvatiti i njegovati, a ne uništavati. Politikom podjele i sukoba HDZ BiH je najveću štetu nanijela upravo Hrvatima. Ubijen je svaki pluralizam kod Hrvata u Bosni i Hercegovini. Svako ko misli drugačije nego HDZ rizikuje da bude proglašen izdajnikom. Ali uprkos tome, kroz historiju pa do danas, neki od najboljih sinova Bosne i Hercegovine su i Hrvati, zajedno sa ostalim sinovima i kćerima ove prelijepe zemlje. Priča o izbornom zakonu je samo maska i paravan. Predsjednik Milanović otvoreno govori o teritorijalnoj organizaciji Hrvata u Bosni i Hercegovini, relativizira Hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu, koja je pred međunarodnim sudovima okvalifikovana kao udruženi zločinački poduhvat i tako presuđena. Svaki pokušaj revitalizacije takve tvorevine neminovno vodi u sukob. Jasno se vidi da namjere rukovodstva HDZ-a nisu nimalo bezazlene, već krajnije opasne za opstanak Bosne i Hercegovine i mir u njoj. Bosanski patrioti, njeni građani koji ne pristaju na nacionalne torove, neće to dozvoliti ni pod koju cijenu. Većina evropskih zvaničnika razumije u čemu je problem. Kako je moguće da Hrvati koji su 1992. godine pjevali Danke Deutschland danas mogu prihvatiti da im Njemačka želi zlo, a upravo u to nas ovih dana uvjerava predsjednik Hrvatske Milanović. Svi ti zvaničnici zanimaju pred jednim pitanjem. Zašto nam pokušavate nametnuti politički sistem kakav ne postoji nigdje u svijetu? I vama u Republici Hrvatskoj postavljamo isto pitanje. Da li biste vi u vašoj zemlji prihvatili rješenja koja vode samo podjelama i sukobima? Zadnjih 30 godina jasno nam je pokazalo da etnički principi neminovno dovode do podrugljavanja sukoba. To smo se uvjerili svojim gorkim iskustvima. Sada sasvim sigurno znamo da je to potpuno pogrešan put. Niti jedno rješenje nije donio taj princip, a probleme uvećao višestruko. Navodni strah od majorizacije upravo demantuje primjer gospodina Željka Komšića. Za građane Bosne i Hercegovine je nebitna ni vjera ni nacija, već samo onaj koji radi za dobrobit ove zemlje. Politika Dragana Čovića je dokazana neprijateljska prema Bosni i Hercegovini i sa njim je dogovor malo vjerovatan. Stoga apelujemo na sve misleće Hrvate da učine sve kako bi politika koju vode hrvatske stranke postala konstruktivna za Bosnu i Hercegovinu, a ne destruktivna. Moraju prestati podržavati velikosrpske planove, nadajući se da će nešto ugrabiti za sebe. Mi drugu domovinu nemamo i za ovu ćemo se boriti do kraja svim sredstvima. Ključno pitanje za sve nas, kako je moguće da sa jedne strane bilo ko, a u konkretnom slučaju politike predvođene Draganom Čovićem i Miloradom Dodikom, uporno tvrde da su njihova prava ugrožena, a istovremeno iste politike sve ovo vrijeme građane Bosne i Hercegovine drže taocima, a Bosnu i Hercegovinu u blokadi. Drže Bosnu i Hercegovinu u blokadi sve njene građane kad god i koliko god se odluče za to. Gdje god ove politike dominiraju, molim vas da ovo zapamtite, gdje god ove politike dominiraju, prava drugih građana su ugrožena. Na bilo kojem dijelu Bosne i Hercegovine, gdje ove politike ne dominiraju,
pozivaju se na ugroženost i tako sve druge blokiraju. Ovdje se radi o nezapamćenoj anticivilizacijskoj kampanji protiv svih načela jednakopravnosti građanskog društva po kojima funkcionišu upravo vaša država. Mi ćemo se za iste vrijednosti boriti po svaku cijenu, jednakopravna, građanska, funkcionalna, suverena država Bosna i Hercegovina. Moramo da naglasimo još do sami kraj, a to je posebno, upozoravamo političke faktore u Bosni i Hercegovini da nemaju pravo pristajati na bilo kakve ucjene, bilo kakve upornosti, pristajati i potpisivati bilo šta što bi moglo da bude na štetu jednakopravne, funkcionalne građanske države Bosne i Hercegovine. Među vremenu formirali građansku inicijativu Funkcionalna Bosna i Hercegovina. Suština svih naših aktivnosti, uključujući i ovu aktivnost, jeste obezbeđivanje funkcionalnosti Bosne i Hercegovine i sprečavanja bilo kakvih promjena u zakonodavstvu, ali i Ustavu, koji će doprinijeti daljoj disfunkcionalnosti Bosne i Hercegovine, i to one Bosne i Hercegovine za koju se građani dvotrećinskom većinom 29. februara i 1. marta opredijelili kao državu građana i jednakopravnih naroda i svih i drugih nacionalnih manjina. Ono što se dešavalo i od čega polaze principe, ja ću vam uručiti te principe, oni su na A4 formatu, polazi se od hiljadugodišnjeg postojanja Bosne i Hercegovine u ovim granicama kakve su sad. Nijedna država na zemaljskoj kugli nema takvu historiju i polazi se od činjenica da je postojeći ustavno-pravni sistem, za razliku od ono kako je priznata Bosna i Hercegovina u Ujedinjenim nacijama, u stvari dobrim dijelom nastao etničkim čišćenjem, genocidom, i sve elemente toga što je nastalo tako trebalo je eliminisati u miru. Naravno da pri svemu tome mislimo da jednakopravnost naroda na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine mora biti princip, ali nikako ono što je bilo nagovještaja da bi mogao Schmidt uraditi, a to je da samo na teritoriji federacije u principu insistira na nekim parcijalnim principima navodnog legitimnog predstavljanja jednakopravnosti. Šta je sa teritorijom manjeg BiH entiteta Republike Srpske? Kakav je tamo status konstitutivnih naroda i Srba i Hrvata? Niko nema pravo ni svojim nametanjem odluka dijeliti ovu državu. Tako da smo sigurni da to neće proći ni Schmidtu, ni lobijima iza kojeg stoji, kao što je njiha pročito u pismu, u principu vrlo prepoznatljivi krugovi iz međunarodne zajednice, iz Hrvatske, koji nisu ništa drugo nego kontinuitet Tuđmanove politike i pokušaj tuđmanizacije Bosne i Hercegovine. Naši principi su da u krajnjoj liniji, ukoliko nema konsenzusa o tome kakav će Ustav Bosne i Hercegovine biti, da to, kao i u svim demokratskim zemljama, da li će Bosna i Hercegovina ući u NATO, da o tome odlučuju građani na referendumu. Tako je Bosna i Hercegovina postala nezavisna i međunarodno priznata država. Tako treba da se rješavaju, kao i u svim drugim zemljama, ovaj konflikt. Ova vrsta pokušaja, paničnog pokušaja prije novog popisa stanovništva i srbijanske i hrvatske politike, ništa drugo nije nego nastavak pokušaja provođenja politike dogovora Tuđman Milošević i Karađorđe. Evo vam ti principi, ja nisam čitao, oni su vrlo kratko satkani i na njih će se djelovati sve buduće aktivnosti. A upućeno hrvatskoj javnosti i principi koje je gospodin Tokić ovdje iznio, koje ćemo podijeliti vama i sa javnosti. Prevedeno je i jedan i drugi dokument na engleski jezik i bit će poslije naše press konferencije proslijeđene, dakle, sljedećim institucijama. Prvenstveno bit će predata ova dokumenta odmah kada završimo sada ovo, molim vas da propratite to i direktno uzmete u objektiv kamere, da ćemo mi odmah sada pred kamerama predati to ambasadi Republike Hrvatske, a poslije kancelariji visokog predstavnika. Pa mi dozvolite samo još da javnost čuje kome je to sve upućeno. Dostavlja se, dakle, institucijama Bosne i Hercegovine i međunarodnim institucijama. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine,
Kancelarija visokog predstavnika za Bosnu i Hercegovinu OHR, specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, članicama PIK-a, Evropskom parlamentu, visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Venecijanskoj komisiji, ambasada Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini i Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Dozvolite mi da ovim putem u ime inicijative građana Bosne i Hercegovine posebno pozovemo građane Bosne i Hercegovine, sve političke faktore da se pridruže ovoj akciji, a posebno građane pozivamo da budu spremni i da budu u pripravnosti, jer mi ćemo ih vrlo brzo u narednim danima pozvati ponovno da se okupimo pred OHR-om, jer od OHR-a mi nismo dobili odgovor koji se jasno, dakle, ograđuje od politike koja je usmjerena prema ispunjavanju želja HDZ-a. Dakle, u tom smislu ćemo mi građane pozvati i okupiti se tamo i ponovo sa zadnjom i univerzalnom porukom. Jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. U skladu sa svim važećim demokratskim načelima, kako važe, dakle, prema poveljama Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope, dakle, da ova država ima tretman onakav kako su funkcionalna društva u evropskim zemljama. I od Bosne i Hercegovine, dakle, institucija Bosne i Hercegovine, tražimo u buduće, kada je riječ o saradnji država, komšijskih država, posebno da se drže principa reciprociteta. Na takav način da se uvažavamo međudržavnu saradnju i da je poštujemo. Hvala vam još jednom i očekujemo i sigurni smo da će građani Bosne i Hercegovine odgovorno pratiti ovu situaciju kao što mi svi pratimo u korak i naravno da nikada više nikome nećemo dozvoliti, bez obzira da li je to domaći ili međunarodni faktor, da u ime građana Bosne i Hercegovine i bez pitanja građana Bosne i Hercegovine odlučuje o našim sudbinama. Ukoliko bi se bilo ko usudio na takav korak, mora znači da će se suočiti sa odgovorom građana. I to ni po koju cijenu nećemo nikome dozvoliti. Možemo na protokol, vjerujte, evo probajte, nije mogo ni ovaj uči, probajte. Ne vjerujem da će ono, znamo onaj prošli put, ako nije im bilo najavljeno, jel ambasada je javni objekat, može ali bez Pismo njima ide, znači koje... Na protokol. Uđeno na protokol njima. Njima, ambasadi. A da nikakve komunikacije, znači nema. Nema, ovdje ima sve komunikacije. Ma ja, ma mi ne prepiši. Kako su ide? A
Ništa, sutra ćemo... A kako znači primaju poštu i ostalo? Pa primaju, vjerovatno, uz najav. Nije bitno, najav ćemo se sutra. Da, najbolje. Ambasadi, ja ću doći sutra i predat ću i to je to i napravit ću. Više, gdje sastoja pošta na recepciji, vidio je centar za mjesto. Ma dobro, neću nekratke na recepciji bebi, ja ne znam što vam sajtu to. Ne znam ću stvar toku dana. Danas se informiše na koji način se može na protokol dostati pismo i doći sutra, dostat ću to. Eto. Na sva četiri dokumenta dobili ste potpis. Znači, ništa to je to. Hvala vam. Hvala vam. Nakon današnje održane preskonferencije i pročitanog pisma hrvatskoj javnosti ispred Hrvatske ambasade u Sarajevu, kao što smo i najavili, prvo evo pismo na bosanskom jeziku i prevedeno na engleski jezik predajemo i predali smo u instituciju OHR-a i visokom predstavniku gospodinu Schmidtu. Tako da u narednim danima naravno očekujemo reakcije kako institucija kojima još budemo danas u toku dana i u narednim danima proslijedili to pismo, ali svakako prvenstveno i najjaču reakciju naravno i odgovor očekujemo iz ove zgrade iza nas, a to je zgrade iz OHR-a i od strane visokog predstavnika. Evo, predali smo upravo ta dva pisma na bosanskom i engleskom jeziku koja su ovjerena protokolarno. Gospodin Mujo Aganović je također tu, tako da sačekat ćemo reakcije i u skladu sa tim reakcijama putem javnih medija znaćemo kako i mi trebamo reagovati i zato ovim putem pozivamo građane da budu u pripravnosti ukoliko bude potrebno, ukoliko bude došlo do opasnosti po državu Bosnu i Hercegovinu ili moguće stvaranje trećeg entiteta nametanjem na silu zakona koji treba da se nametne, pozvat ćemo zaista građane da u velikom broju, puno većem nego prošli put, izađu na proteste ili ispred zgrade OHR-a ili ispred ambasade Hrvatske u Sarajevu ili tamo gdje budemo već. Jedan od dokumenata današnje preskonferencije, odnosno kao rezultat inicijative građana Bosne i Hercegovine na putu istine i pravde, odnosno na putu očuvanja i zaštite jednakopravne, funkcionalne građanske države Bosne i Hercegovine, jesu principi koji su postavljeni ono što mi kao građani tražimo. Građanska inicijativa za funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu. Polazeći od hiljadugodišnjeg neprekidnog trajanja imena i teritorije Bosne i Hercegovine, te njezina međunarodnog kontinuiteta kao države. Podsjećajući da trenutno unutrašnje uređenje Bosne i Hercegovine počiva na rezultatima politike etničkog čišćenja i zločina genocida, pozivajući se na presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju o genocidu i drugim zločinima u Bosni i Hercegovini, kao i na rezolucije i druge dokumente Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta, ističući da postojeći ustavnopravni sistem Bosne i Hercegovine nije u skladu sa međunarodnim aktima o ljudskim pravima, a posebno s Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i slobodama, opredijeljeni za euroatlantske i evropske integracije Bosne i Hercegovine, insistirajući na jedinstvu svih patriota Bosne i Hercegovine, o određivanju budućeg uređenja države zahtijevamo 1. Osiguranje načela
opće pravne jednakosti svih građana Bosne i Hercegovine na način da niti jedan građanin ne može biti diskriminisan na bilo kojem dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Pod dva, uspostavu funkcionalne države u kojoj će u procesu donošenja odluka, a u skladu sa rezolucijama Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta biti otklonjeni elementi etno-teritorijalnih blokada. Pod tri, izmjenu izbornog sistema na način koji će osigurati pravo svih građana u Bosni i Hercegovini da neposredno biraju i budu birani u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine sa cijele teritorije Bosne i Hercegovine kao jedne izborne jedinice. Pod četiri, osiguravanje nadležnosti državi Bosni i Hercegovini koje su neophodne za ostvarivanje punopravnog članstva u Evropskoj uniji i NATO savezu. I pod pet, donošenje novog ustava Republike Bosne i Hercegovine u skladu sa principima demokratije i transparentnosti uz sudjelovanje svih segmenata bosansko-hercegovačkog društva i međunarodne zajednice te uz mogućnost konačnog odlučivanja o ovom pitanju svih građana Bosne i Hercegovine putem referenduma. Ovim putem pozivamo sve naše građane, sve političke faktore u Bosni i Hercegovini i međunarodne političke faktore da konačno shvate da je ovdje, što se građana tiče Bosne i Hercegovine, jednakopravna, funkcionalna građanska država Bosna i Hercegovina, nešto preko čega se ne može i ne smije prijeći. Bilo čiji pokušaj da na štetu jednakopravne građanske funkcionalne države Bosne i Hercegovine pokuša da udovolji bilo kojim rješenjima, suprotno ovim načelima, građani Bosne i Hercegovine će sigurno dati odgovor i nikada neće prihvatiti takvu situaciju i apsolutno će građani kao ključni nosioci suvereniteta države Bosne i Hercegovine preuzeti stvar u svoje ruke i okončati tu situaciju. Podržavamo rad svih međunarodnih i domaćih institucija u potpunosti na način da Bosni i Hercegovini obezbijede ono upravo što smo pročitali, a ne da Bosni i Hercegovini isporučuju načela, principe i prakse po kojoj će funkcionisati, a koja će produbljivati etničke podjele i koja će diskriminisati bilo kog pojedinca građanina ove zemlje i na kraju konca prakse koje ne postoje nigdje na zemaljskoj kugli. Takve stvari odbacujemo i ne postoji sila poslije Boga velikog, osim Boga, koja nam to može nametnuti. Ukoliko bilo ko se usudi u takvu igru, sigurno će snositi posljedice, a političarima, političkim faktorima u Bosni i Hercegovini koji odlučuju o ovome, nema tog majčinog sina koji će stisnuti petlju pa da pokuša apsolutno kalkulisati s ovakvim stvarima, a kamoli pristajati na takvo nešto. Građani Bosne i Hercegovine su ti koji daju legitimitet politikama ovdje i mi smo ti koji ćemo im ga uzimati ako bude trebalo. Sigurni smo i uvjereni da neće do toga doći. Ukoliko dođe do toga, vrijeme će pokazati da su građani pobjednici i pravda je pobjedila unaprijed. Hvala svima i očekujemo da izvršite svoju građansku dužnost kada vas pozovemo da se odazovete na civilizovan način, da stanemo u zaštitu civilizacijskih vrijednosti koje važe svugdje u svijetu, a da Bosna i Hercegovina cvjeta onako kako je Bog dragi dao i da žive svi građani u njoj bez obzira na vjeru i naciju na najbolji mogući i miran način. I za kraj, ova inicijativa nema u svom djelovanju niti slovo, ni zarez, niti bilo kakav pokušaj, niti će ikada dati prostora
bilo kome i bilo kakvim pričama koje bi išle u pravcu da se može karakterisati da je to protiv bilo kog naroda, naciona ili bilo čega. Ovdje samo govorimo o vrijednostima uređenja države koje će obezbijediti pravdu i pravičnost za sve njene građane bez diskriminacije. Hvala vi. Nakon što smo predali pismo i principe instituciji OHR-a i visokom predstavniku, ovim putem najavljujemo da ćemo iste principe i isto pismo na engleskom i bosanskom jeziku dostaviti i još određenim institucijama. To su predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, specijalnom predstavniku EU u Bosni i Hercegovini, svim članicama PIK-a, Europskom parlamentu, visokom predstavniku Europske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Venecijanskoj komisiji, ambasadi Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini i Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. S tim jasno dajemo do znanja da smo svjesni prije svega koje institucije stoje iza cijele ove priče, koje institucije mogu izvršiti uticaj kako na OHR, kako na hrvatsku politiku, koje mogu preokrenuti naravno politiku i sistem Bosne i Hercegovine u pravom smjeru, u onakvom smjeru da to bude funkcionalna građanska Republika Bosna i Hercegovina.